Posle 13 odigranih kola košarkašice OKK Šapca sa 6 pobjeda i 7 poraza, zajedno sa dva kragujevačka kluba, Šumadijom i Radničkim, nalaze se na deobi od 7. do 9. mesta sa 19 bodova. Uprava, stručni štab i igračice kažu da je moglo bolje, ali da su generalno zadovoljni postignutim, jer cilj u ovoj sezoni je opstanak. Možemo da igramo sa svim ekipama ravnopravno, ali eto, malo sportske sreće nam isto trebalo. Kupili smo te utakmice neke kuće koje su vrlo bitne. Ispalo je tako da smo dobili utakmice sa strane više nego kući. To je bio i cilj, da izbegnemo opasnu zonu i da se približimo sredini tabele. Sa 3 pobjede na strani smo to i uspjeli. Šapčanke su zabeležile po 3 pobjede kod kuće i na strani. Ako se zna da su kao domaćini odigrala 7, a kao goste 6 utakmica, bolji je procenat uspješnosti na strani. Kod kuće smo imali pehove što smo igrali sa kandidatima za sam vrh tabele. Mogu reći da sam zadovoljna, ima tu i što kaže ne i padova i uspona. Uvijek se tu u svakoj utakmici pronađe po jedan, što kaže no, igrač koji vodi utakmicu, eventualno dva. Smjenjivali smo se, što kaže no, ali mogu reći da smo zadovoljna sa svojim igračicama. Bilans bi bio još bolji da u dve utakmice na domaćem terenu protiv Vršca i Šumadije sudijske odluke u finišu utakmice nisu bile presudne za poraze Šapčanki. Protiv Radničkog iz Kragujevca je bila obrnuta situacija gdje smo bili izgubljeni, pa možda gosti sad isto pričaju tako da su neke odluke doprinjele da oni izgube. U suštini mi smo zadovoljni suđenjem i nismo jednostavno nismo pravili neke probleme i mi smatramo da to nije jedan od bitnih razloga za ove rezultate koji su se u ovoj polusezoni ostvarili. Košarkašice su od danas na odmoru koji će trajati do 3. januara kada počinju treninzi za nastavak prvenstva. U prvoj utakmici drugog dela Šapčanke 18. januara gostuju u Vršcu.